Dobro večer, cijenjeni gledalci. Vrijeme je za rezime. Gost ovog izdanja je gospodin Fadilo Novalić, zastupnik SDA u Zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, potpredsjednik ove stranke i bivši federalni premijer. Dobro večer i dobrodošli u naš program, gospodine Novaliću. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Bosna i Hercegovina je u iščekivanju izvještaja Evropske komisije o napretku zemlje. Različite su procjene o tome kakav će biti odgovor iz Brisela. Kakva je vaša? Znate kako? Ja mislim da Evropska unija ovog momenta ima mnogo preča posla sa ovim ukrajinskim ratom i sa eskalacijom u Gazi i da joj nije pretjerano stalo do unutrašnjih pitanja u kojima smo gotovo pa i mi, jel, Bosna i Hercegovina. Tako da ta priča sa prioritetima, sa, ne znam, ispunjavanjem ili neispunjavanjem, ona nije dominantna u ovom svemu. Jel? Pokazatelj je Sjeverna Makedonija koja je promijenila čak ime pa nije jel, dobila to što treba. Tako da onog momenta kad Evropska unija odluči, imam jedno pragmatično mišljenje, kad Evropska unija odluči da nas primi, nas balkanske zemlje, mi se tad nećemo oteti, taman da ništa ne ispunjavamo. Kao što je bilo sa Rumunijom i Bugarskom. A kada gledamo to što smo ispunili, jesu li napravljeni ikakvi iskoraci ka Evropskoj uniji? Da li je za pozitivan signal dovoljno ovih 5 usvojenih reformskih zakona sa liste 14 prioriteta? Može biti neki pozitivan signal, ali ja vam moram reći da ja ne pratim baš sve zakone na državnom nivou, ali recimo pratio sam, pošto sam sad postao ekspert za pravno područje zbog ovog svog procesa, pratio sam taj VSTV, on je, vjerujte, korak nazad. Čak je i EU rekla da je on korak nazad, ali eto, ime te neke plime koja nas nosi kao prema Evropi je usvojena. Vjerujte da je korak nazad. Pa na to su upozoravali iz VSTV, a vidjet ćemo kakva je sudbina. Da, oni, ali i ovi iz EU su upozoravali. Ok, VSTV je tu, da tako kažem, jel, u kući i njemu se to događa u kući i on naravno reagira na sve jel, poremećaje. Vidjet ćemo šta će se događati sa tim zakonom. Uskoro bi mogao ponovo u parlamentarnu proceduru. U nastavku ćemo na federalni nivo vlasti. Kako ocjenjujete rad vlade i parlamenta? Slušajte, ja sam ovaj posao pratio 5 godina prije nego što sam došao u vladu i naravno radio 8 godina. Ovo je prva godina da nemam ni kao parlamentarac, ni kao bivši premijer, nemam plana rada ovogodišnje vlade. Ako onda imamo četvrogodišnji, obično se nova vlada iskaže četvrogodišnje svoje namjere, ciljeve, mjere, aktivnosti, pokazatelje i tako dalje. Sasvim je legitimno da ona kaže mi ćemo ove 4 godine povećati proizvodnju uglja da bi smo imali više struje. Na primjer, mada nije sad vrijeme tome. Ili kaže povećat ćemo penzije realno za toliko, povećat ćemo to, uradit ćemo ekonomiju to. Ništa toga nema. Mi smo zaista svi u mraku i mi u parlamentu. Jednostavno, nemamo nikakvog plana rada. Imate, dakle, mandat zastupnika u parlamentu federacije. Zašto ne zasjeda ovaj dom? U tekućoj godini održano je tek 5-6 radnih sjednica. Obećanja iz aktualne koalicije bila su i da će reformski zakoni biti usvojeni i prije formiranja vlade federacije. Pa to je stvarno pitanje za vladu i za ovu većinu koja je tako labava. Ja mislim da je odgovor u toj labavoj većini. Za svako pitanje se mora, postoje neki problemi tamo unutar koalicije, unutar većine za koje se one moraju složiti. I očito da se svaki drugi, ili ne znam ja, možda i više od toga, ne slože. I onda se nama otkaže sjednica, taman dođemo na sjednicu ko sjeća julskog rebalansa. Došli smo na sjednicu, povlači premijer sa te sjednice. Znači, tamo nešto neštima. Ta većina koja je na ovaj način došla, nije nam nimalo drago promjenom, jednodnevnim promjenom ustava i tako nekim nametanjem, jednostavno nije funkcionalna. Očigledno nije prirodna. Govoreći o najavi povećanja minimalne plate od januara naredne godine, kazali ste da nešto tako nije realno. Šta će se dogoditi ako povećamo minimalnu platu na 1000 maraka? Pa gledajte, ja tu reagiram kao poslovan čovjek. I hoću da dokažem svima da pitanje minimalne plate nije političko pitanje. SDP ga pretvorio u političko pitanje. On je prije svega ekonomsko pitanje i stručno pitanje. Pitanje koje treba da bude riješeno izračunima. Jer postoje neka pravila na svijetu kako se izračuna minimalna plata. Ni sad poslodavcima niko ne brani da oni isplaćuju minimalnu platu u svojoj fabrici 1000, 1200, kako ko može. 300, je li tako? Ali minimalnu platu određuje država prije svega
zato da zaštiti svoje prihode. Znači da kaže, e, ne možete isplatiti manje jer meni od tih 600 koji isplatite treba 400. Znači to je razlog zašto ga država donosi. Ali to je sad pitanje pretvoreno u političko. Ja odgovorno tvrdim da to nije toliko važno koliko je važno da se prvo smanje obaveze. Pa da onda govorimo i o rastu minimalne, ali boga mi svake druge plate. Nemamo mi problem samo s minimalnom. Zašto ste tek sad u proceduru uputili fiskalne zakone koji predviđaju rasterećenje privrede i povećanje plate radnicima? Iz SDP-a vam odgovaraju da po tom pitanju niste ništa radili dok ste bili premijer. I evo, malo prije ste kazali, to pitanje o minimalnoj plati se pretvorilo u političko. Također iz vlasti vas optužuju za tu istu stvar. Pazite, ukoliko bi oni htjeli da znaju, 2018. je zakon upućen u vladu. Na parlament. I jednostavno za tako teško društveno pitanje nije bilo većine. Niste u parlamentu imali dovoljno? Kako je to moguće? 5 godina. Pa jednostavno tamo su pojedini članovi, pojedini stranaka plašili se tog pitanja, možda i zato što ga ne razumiju, i nisu ga stavili na dnevni red. Ja kad sam dočekao da ga ja mogu, znači, plasirati kao poslanik, kao parlamentarac, ja sam to uradio, pogotovo što materiju može biti da razumijem i bolje od svih drugih. Razumijem je potpuno. Tako da sam uputio jedan zakon koji odgovara ovom vremenu. Da, i nije bilo šanse da ubijedite koalicijone partnere da je taj zakon prioritet? Pa nismo imali, ja sam njih poslao prije mjesec i po i naravno... Mislim, ranije govorim dok ste bili u mandatu. Nije bilo šanse. Čak sam bio jednom blizu, ali onda DF insistirao da se i minimalna, zakon o minimalnoj plati uvrsti, što je nama prihvatljivo. Kad smo mi to sljedeće sedmice vratili i to sa minimalnom platom, onda je u suštini već nestalo potpuno te koalicijne većine, jer je parlament je postao nefunkcionalan. Ako pogledate, analizirate, taj parlament nije zadnju godinu funkcionirao. Vjerovatno već se pregovaralo, HDZ već tad našao, pretpostavljam, s njima zajedničku riječ i došlo je do tihe opstrukcije svega što je trebalo da prođe parlament. I druge stvari nisu prolazile kroz parlament u zadnju godinu. Možda i više. Tačno, taj saziv je radio i gore i neefikasnije nego što je aktuelni. Do kraja godine očekuje se veliki gubitak u poslovanju elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Vi smatrate da je ovo uvod u priču o poskupljenju električne energije? Opasne statistike, ako pogledate elektroprivreda 25-7 godina, koliko je poslije rata, ne znam, 28, nije bilo gubitka. Mi smo prije 3 godine iz elektroprivrede uzeli kumuliran dobit 92 miliona i poslali na hranje. Pa ste, ne uzimate od gubitaša pare. Nema, gubitaša ih nema. Znači, onda sam shvatio da nije to glavno pitanje. Glavno je pitanje poskupljenje struje. Znači, i ona će poskupiti. Znači, nemojte se ništa misliti, sigurno će poskupiti. I treba naći krivca za to. Najlakše je bilo reći, prošla vlada, ne znam ti, nije krivac, a poskupit će struje. Ona će, dakle, poskupiti, već je plasirana ta vijest ovako ovom kampanjom, gdje sam ja pomogao da kažem građanima šta će zapravo se dogoditi. Struja će poskupiti, a poslovanje elektroprivrede je tekuća stvar. Ona će biti 2 mjeseca ovakva, 3 mjeseca ovakva, zavisno cijene na svjetskom tržištu. Ali iz uprave su optužili vašu vladu da nije preduzela aktivnosti na eliminaciji ili ublažavanju negativnih uzroka. Prethodna vlada federacije je u informaciji upućenoj 30. januara 2023. upozorena na uzroke koji utječu na poslovanje kompanije i vode neizbježno negativnom finansijskom rezultatu, to jest gubitku u iznosu 90,8 miliona maraka. Kako vi odgovarate? Ja mogu preporučiti samo jedno. Evo, u jednu emisiju otvorenu pozovite sadašnjeg ministra i sadašnjeg direktora elektroprivrede i bivšeg ministra i bivšeg direktora elektroprivrede. I sučelite ih ovdje. Vidjet ćete da će to biti vrlo neravnopravan. Mislim, odnos, to je jedno. A ja mislim da ova vlada će morat zatražiti usluge bivšeg ministra i bivšeg direktora ministra Đinića, ministra Andelije. Ja mislim da će morat zato što jednostavno nisu oni doveli nestručne, oni su doveli nekompetentne ljude za ovaj posao. Ovo je vrlo složen posao. Znate, i Đindić i Andelija dolazi iz sistema, iz privrede, a ovdje imamo, znači, da su to ljudi iz politike koji ne mogu odgovoriti, bar ne mogu neko izvjesno vrijeme odgovoriti ovom teškom zadatku. A šta sada preostaje elektroprivredi? Kako da zaustavi dalji pad proizvodnje, odnosno dalji pad proizvodnje uglja i struje? Pa neka rade ono što je radila prethodna uprava.
Znači, ne pozovu u pomoć prethodnu upravu i ne pitaju šta su radili. Oni su stalno balansirali između tri glavne stvari u elektroprivredi. To je prodaja domaćem stanovništu, to je od 48 do 50% struje koju proizvedemo, prodaja našoj privredi, to je 20 do 23% struje i prodaja na vanjskom tržištu nešto ispod 30%. Te tri struje imaju različitu cijenu. Znači. I one se mijenjaju. I u skladu sa tim promjenama se uvijek uspostavlja nova strategija i nova politika. Dakle, šta će biti za tri mjeseca? Sad nek odgovore o ovom događaju. Za tri mjeseca se opet promijeniti situacija. Znači, to je pitanje poslovanja. Svako ko vodi biznis, ko vodi kompaniju, zna da nema mirno spavati. Jer što morate raditi neke promjene da biste ostali u zoni pozitivnog poslovanja. Iz udruženja poslodavaca iznijeli su taj podatak i izrazili bojazan da će struje poskupjeti i do 70%. Može li to privreda izdržati i do čega bi lančano dovelo to poskupljenje? Pa ne može toliko poskupiti iz jednog prostog razloga što je sad cijena struje 72 eura. Jer po onom zakonu koji je ograničio cijene za privredu. Ako biste vi dodali sad i 70%, to bi izašlo na 110 eura. A struja u Mađarskoj na Hupexu je ovog momenta 100 eura. A koliko realno? Dakle, ona je jeftinija na vanjskom tržištu nego na unutrašnjem, što se nikad nije dogodilo, niti to treba da dođe do toga. Naša privreda mora da ima jeftiniju struju. I ovi 72 bi trebalo da ide po našem proračunu na 63. Fond solidarnosti posebna je tema. Umjesto 70, vlada federacije aktualna je za fond izdvojila je 10 miliona maraka. Vladajući kažu, tu su prvi ozbiljniji novci koji su im uplaćeni. Vlada je od osnivanja fonda, gospodine Novoliću, od 2002. pa sve do 2021. godine uplatila tek 20% od zakonskih obaveznih sredstava. Ni u jednoj kalendarskoj godini, dakle, nije ispunjena u potpunosti zakonska obaveza finansiranja njihovog rada. Zašto je to tako? Gledajte, najprije trebalo stabilizirati federalni budžet koji je bio u jednoj totalnoj propasti. I to je trajalo 4-5 godina. Onog momenta kad smo stabilizirali federalni budžet da bismo mogli onda ga koristiti za razvojne potrebe kao što su ceste, brze ceste, autoceste, kao što je zdravstvo, došla je korona. I ona je to sve zamakla. Sad, 22. i 23. su godine ponovno velikog suficita. I tad je trebalo reagirati. Ja znam da tamo fali oko 140-150 miliona naših, dakle, da kažem federalni, pošto evo ja sam sad u parlamentu, ipak je federalna moja strana, jel? Fali, ali to nije moguće da vlada federacije budžet odjednom namiri, nego u nekih 3 do 5 godina da stepa po 30-40 miliona i da dostigne taj nivo. Budući da se, znači, bolesti su se usložnjile, naime, lijekovi su poskupili i sve je poskupilo, vidite. Znači, ne može da zadovolji fond solidarnosti svoju osnovnu funkciju, a to je da balansira između kantona koji imaju manju finansijsku, da kažem, sposobnost, da liječi ravnopravno stanovnike od raka, srca i tako dalje, tih, da kažem, teških bolesti, skupih bolesti prije svega. Tako da nije problem da treba vlada federacije da dodaje. Samo je sad dodala malo, 10, trebala je 30, 40, da se, dakle, u neke 3 godine koračanja dođe do tog željenog cilja, jasno, da imamo fond solidarnosti u punom kapacitetu. Ali oni bi vam sad odgovorili, vi niste skoro nikako, ali evo, vi ste objasnili da se to očekuje u godinu. Mi smo ostavili novac koji to može da uradi. Jeste li na taj način kršili zakon o zdravstvenom osiguranju federacije na način da ste izbjegavali uplatiti tih 130-140 miliona godišnje? Gledajte, zakon je rekao da to mora budžet namiriti. Budžet usvaja parlament. Parlament kao kolektivni organ ne može se tretirati na taj način da krši zakon. Neko mora tužiti, dakle, jel, u pravosuđu to i da na taj način, jel, postigne neke ciljeve da pravosuđe kaže da morate to sad tako raditi. No, međutim, sama vlada ne može biti za to kriva jer ona predlaže budžet parlamentu. Jel, i u parlamentu nikada niko nije rekao zbog problema koji su bili još prioritetniji, COVID-a ili ne znam čega, hajmo sad i za to odvojiti. Na kongresu Stranke demokratske akcije izabrani ste za potpredsjednika SDA. Kojim putem će sad ova stranka? Pa gledajte, mislim, ona ne zavisi samo od mene, nego od mnogo nas. Stranka je... Govorimo SDA je vrlo velika. SDA je vrlo velika stranka, mislim, i ona naravno je u punom smislu demokratska stranka, dakle, crpi od ozdo prema gore sve ideje, sve pravce. Ja sam u potpredsjedniku, u tom tijelu koje broji 9 članova, isključivo motiv mi je, znači, da federacija ostane u fokus ekonomija. Ja sam je, naime, u stranku SDA
unio i nastavim da ostane. Ona je sad ponovo protjerana ekonomija iz ove vlade. To je jedan motiv. I drugi motiv je pri reorganizaciji stranke ja želim unijeti taj korporativni model. Znači, mi to kažemo, ja želim da se stranka korporatizira. Vi znate da je danas jedini uspješni oblik organizacije koji uspijeva u vremenu korporacije. Pa čak, da tako kažem, i neke vjerske zajednice su tipične korporacije. Čak neke udruge, neke lobističke grupe. Koliko je SDA daleko od toga? Pa SDA, da kažem, funkcionira. Ona ima u svojoj funkciji korporativnih navika, ali nije ih sistematizirala kao takve. Nije pretvorila u pravilo, u procedure. Znači, u svakom slučaju ja ću nastojati doprinijeti, jer potičem iz tog svijeta, da se stranka korporatizira. Gospodine Novoliću, prvostepenom presudom osuđeni ste na 4 godine zatvora zbog zloupotrebe položaja pri nabavci kineskih respiratora tokom pandemije. Pretpostavljam da ne možete govoriti o postupku koji je u toku, ali kakva su vaše očekivanja od drugostepene presude? Pa sad, o postupku tačno ne mogu govoriti, ali ja moram biti, zato što sam u toj koži, veoma racionalan čovjek kad procjenjujem situaciju. Ja procjenjujem da motivi, dakle i oni koji su to kreirali, su sad došli do toga zbog čega su to kreirali i da će sad, pretpostavljam, bar u drugostepenom i dalje prepustiti pravosuđa. Pravosuđe već zna po struci ocijeniti, donijeti sud i presud. Šta to znači? Pa to znači ja... Kažete, ovi što su došli, mislite ovi što su imenovani za... Pa da, oni su to strahovitim pritiskom na pravosuđe i strahovitim pritiskom na medije postigli. I sad više nemaju motiva. Dakle, nemaju nepotrebno i da troše vrijeme na to i novac. I jedno i drugo su trošili na to. Tako da ja mislim da sad moje šanse bolje, a ja i onako znam dobro da... Mislim, jedini ja znam da nije bilo ništa. Kako vam je političku, ljudsku i svaku drugu štetu, da tako kažem, nanio taj slučaj sa respiratorima? Kada se osvrnemo na tu 2020. godinu, šta biste napravili drugačije? Pazite, ja postupio isto. Znači, jer ja nisam napravio ni jednu grešku. Ja postupio isto, ali onog momenta kad se neko prihvati neke funkcije koja je, da kažem, fudbalskim rječnikom na špici igrač, vi ste dužni trpiti udarce svakake vrste. Ja na kraju krajeva ne dolazim iz neke pamučne situacije, dolazim iz međunarodne privrede u kojoj je zaista teško opstajati, u kojoj vas svaki dan neko napada na tržištu i tako dalje. Tako da smo naučili, naučeni smo i obučeni smo za upravljanje kriznim situacijama. Ovo je bila jedna od kriznih situacija koju sam ja servisirao, a da nije ostavilo tragove na mene. Na mojoj porodici svakako jest. A kada je riječ o crnoj listi, kako u praksi izgledaju direktne posljedice toga što su vam uvedene sankcije zbog, kako je tada navedeno, potkopavanja demokratskih procesa i zloupotrebe podataka o penzionerima? Pa ja ne osjećam nikakve potrebe, zato što tamo glavna kazna je da vam blokiraju imovinu u Americi, a vjerujte, ja nemam ni u Tuzli imovinu, imovina sva u Gradačcu, mislim, kuća, njive i šta je sad to firma. Tako da ja nemam nikakve posljedice. Kada je riječ o transakcijama? Pa kako ne? Je li vašim firmama otežano poslovanje? To bi bilo baš kršenje firme. Dakle, faktički nemate nikakve posljedice? Nemam nikakvi, osim što nisam ni timu. Što vas diskreditiraju, da. Ali često vas politički protivnici diskreditiraju na osnovu toga što ste na političku. Pa, slušajte, isti ti politički protivnici glasaju za te crne liste i sa njima dogovaraju i sve živo. Tako da nemaju kredibilitet, pa i ne prima se. Vi ste neko koga su stranci snažno podržavali 2015. godine kada ste tek stigli, tvrdeći i u zvaničnim i u nezvaničnim razgovorima da ste neko koji je jako stručan u oblasti ekonomije od koga se mnogo očekuje i ko može povesti procese naprijed. Sjetimo se reformske agende. Šta se umeđu vremenu dogodilo, gospodine Novoliću? Slušajte, to zbog čega sam ja prihvatio u dužnosti, zbog čega jest međunarodna bila zajednica za to, jeste što je tad bila ključna ekonomija. I ja sam taj zadatak odigrao. 27% realno je veći bruto društveni proizvod, dakle 27% smo bogati i 68% nominalno. Znači, taj je zadatak, odavno nema problema, jel tako, niti sa paljevinjama zgrada, niti sa onim firmama, nema niti sa penzionim, nema ni sa čim praktično. Jednostavno, mi više tih problema nemamo. Nego vještački kreiramo neke probleme pa ih rešavamo. Ali međunarodna zajednica je promijenila strategiju prema SDA-u
ili u nekom širem kontekstu prema Bošnjacima, više ih je tretirala nego druge. I ja sam se našao vjerojatno na tom putu. Inače, ja nemam ni politički background. Ja dolazim iz privrede. Ja dolazim na krak iz gradarca. Nisam iz Sarajeva gdje se otprilike sve igre igraju. Te i međunarodne i domaće. Tako da sam stojao na tom putu i ja znam jednu molbu koju je jedni predstavnici iz jedne naše stranke iz Trojke otišli u Sjedinjene Države i rekli, ako hoćete da nas dovedete, morate nam skloniti Novalić. Ko je to rekao? Došlo. Pa dobro, ostaće za sad. Tajna bit će da je prisluškan, ali sam dobio iz tog ofisa izravnu informaciju. Znači, to je to. Ja to shvatam. To je stvar realnosti. Zato sam optimist u ovom procesu, jer ta energija je sad prestala. Gospodine Novaliću, hvala vam mnogo na ovom gostovanju i izdvojenom vremenu za gledalce Federalne televizije. Hvala vam. Fadila Novalić bio je gost Rezimea. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i doviđenje.